Oglašeni pomolite se Gospodu. Gospodi pomiluj. Vjerni pomolimo se za oglašene. Gospodi pomiluj. Daj Gospod pomiluje. Gospodi pomiluj. Daj nauči reči istine. Gospodi pomiluj. Daj otkrije evanđelje pravde. Gospodi pomiluj. Daj prisajedini svojoj svetoj sabornoj apostolskoj crkvi. Gospodi pomiluj. Vi koji ste oglašeni, iziđite, oglašeni, iziđite, vi koji ste oglašeni, iziđite, niko od oglašeni da ne ostane. A vi koji ste verni, opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože blagodaću Tvoju. Gospodi pomiluj. Jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Hvala
priložnike ove svete obitelji, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i u vekove vekova. Najsvetijeg patrijarha našeg Irineja i preosvećenog episkopa našeg Vasilija, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada, uvek i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti te skobe. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Božju blagodaću Tvoju. Gospodi pomiluj. Sav dan savršen, svet, miran i bezgrešan od Gospoda molimo. Podaj, Gospodi. Anđela mira, vernog vođu, čuvara duša i tela naših od Gospoda molimo. Podaj, Gospodi. Mira svima. I duhovi Tvojemu. Zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božjeg, jednorodnog od Otca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenoga nestvorenog, jednosusnog Otcu, kroz koga je sve postalo, koji radi nas, ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i oplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao treći dan po pismu, i koji se vazda na nebesa i sedi sa desne strane Otca, i koji će opet doći za slavu da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja. I od Duha Svetoga, Gospoda životvornog, koji od Otca ishodi, koji se s Otcem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin.